Gospodine Katic, ono o čemu smo više puta razgovarali jeste i policijski kadar u kantonu Sarajevo. Dugo se govori o 200 novih policajaca koji trebaju da budu na terenu na sarajevskim ulicama. Kada se to može očekivati? Da, zaista ste pravo. To je naš strateški pristup, osvježavanje mladim kadrama naših policijskih struktura i otprilike našu viziju iz 2019. godine kada smo promijenili zakon o unutrašnjim poslovima i zakon o policijskim službenicima gdje smo propisali struku za policijski službenike koji je potrebno da imaju da bi ušli u policijske strukture. Mi evo uskoro, nadam se, pre kraju su ljekarski pregledi za naše policijske, nove buduće policijske službenike su završeni. Trebali bi biti uskoro izvršene sigurnosne provere od nadležne državne agencije za istrage i zaštitu. Ja se nadam u aprilu, maju, nisam siguran sad da će tačan podatak, da ćemo poslati ljude upravo na policijsku akademiju na obuku i da ćemo krajem godine imati te nove policijske službenike u novim redovima. Ja ću vas podsjetiti da smo mi sigurno ovdje u kantonu Sarajevo proveli jedan izuzetno transparentan, objektivan pristup zato što nam je želja da imamo najbolje, najsposobnije ljude koji najviše znaju da radi ovaj posao policijski i da budu na usluzi građanima. Mi ćemo uskoro, završavamo pravilnik unutrašnje organizacije, sistematizacije radnih mjesta unutar Ministarstva unutrašnjih poslova, povećat ćemo i broj policijskih službenika po toj sistematizaciji. Otvorit ćemo mogućnost, mi ćemo uskoro raspisati novi konkurs i to i za policijske službenike u činu policajac, ali i za policijske službenike u činu mlađi inspektori, tu upravo onim strukama kako smo propisali našim zakonima. To će svakako olakšati rad trenutnoj situaciji i vjerovatno odgovoriti na brojna pitanja kada govorimo o zabrinutim građanima koji zaista očekuju veći broj policajaca. Ja slažem, to je vrlo važno pitanje i zato smo ga izdigli zaista na vrh prioriteta, to osvježavanje i primanje novih policijskih službenika bez zadiranja u prava zatečenih policijskih službenika. I s druge strane, svjedoci ste da je Skupština kantona Sarajeva nedavno usvojila budžet koji je na prijedlog vladi, a prije toga je Ministarstvo unutrašnjih poslova rekordan u odnosu na uprave policije. Dakle, obezbijeđena su financijska sredstva za razvoj policije u smislu njihovih istraživačkih kapaciteta, DNA laboratorije, razvoj forenzike, okviru balestike, videonadzoru, zatim u pogledu dakle, raznorazni, za uniforme, odjeću, obuću i tako dalje. Što je neophodne body kamere, to je posebna tema. Ali kada govorimo o saobraćajnim nesrećama, prema podacima koji su izneseni nedavno, smanjen je broj saobraćajnih nesreća, ali je, nažalost, povećan broj nesreća sa smrtnim ishodom. Brza vožnja, naročito noću, nešto je čemu građani Sarajeva svjedoče svakodnevno. Evo, lično sam imala više puta situaciju koju sam se zaista brinula kako sve to može izaći, kakav ishod može biti, kako u tome stati u kraj, vožnje u alkoholiziranom stanju, šta je sa oduzimanjem vozila. Imali smo priliku čuti i komesara policije da je i to veliki problem. Vrlo važno pitanje i to je problematici uprava policije MUP-a kantona, posebno jedna specijalizirana odjeljenje koje se zove jedinica za sigurnost saobraćaja, prilazi na mnogostruke načine, recimo samo u mjesecu januara za 3000 više prekršajnih naloga izrečeno počinjocima saobraćajnih prekršaja u saobraćaju nego što je to bilo u januaru prošle godine. Dakle, sve više i više radi policija po tom pitanju, ali evo recimo podatak da mi trenutno ovdje na području kantona Sarajeva imamo 1478 osoba koje imaju prekršaj, odnosno kazne za prekršaj više od 2000 konvertibilnih maraka za počinjene prekršaje. To je podatak koji na neki način zabrinjava jer ta sankcija koja se zove prekršajni nalog i ta novčana sankcija očigledno ne ispunjava svoju svrhu. Drugi metod koji upotrebljava uprava policije, i to posebno ga intenziviralo decembra mjeseca 2021. godine, jeste oduzimanje putničkih motornih vozila na mjestu događaja ukoliko imamo osobu koja vozi na takav način, jedan obijesan način, očigledno ugrožava druge učesnike u saobraćaju. Mi u tim slučajima, odnosno nadležni policijski službenik koji se nađe na mjestu događaja, takve vrste kontaktira sudiju za prekršaje u prekršajnom odjeljenju Općinskog suda u Sarajevu koji mora dati usmeno odobrenje za oduzmanje takvog putničkog motornog. Imali smo priliku čuti juče kod kolega Sen1 da je problem sa tim odobrenjima.
Problem je sa tim odobrenjima, to sam upravo htio nastaviti. Mi smo oduzeli 24 putnička motorna vozila na takav način, od takvih osoba kod kojih je, dakle, automobil u suštini oružje u rukama koje može ubiti nekoga. Zato smo prišli na taj način jer smatramo da je najadekvatniji i on se kao takav koristi i ostalom dijelu Bosne i Hercegovine. Ima problema. U dvije trećine smo imali odbijajuće odluke nadležnih sudova u odjeljenjima za prekršaje u općinskom sudu u Sarajevu. Ja molim i smatram da bi i sudi općinskog suda trebali ovoj problematici dati posebnu pažnju, da shvati da je ovo vrlo važno oruđe u rukama policije za borbu protiv upravo ovakvih osoba koje ste opisali, koje čini prekšaj na ovaj način, pa može doći do, ne daj Bože, smrtnih posljedica. Da, evo pitanje je za vas, a potom i za gospodina Beširovića. Kada vi završite, ono o čemu konstantno govorimo u kantonu Sarajevo jeste o velikom broju povratnika u činjenju krivičnih dijela i to posebno uznemirava građane kantona Sarajevo. Benjamin Spahović, koji je autom udario 16-godišnjeg, sada već znamo sina Dani Satanovića, koji ima teže povrede, ima 4920 maraka neplaćenih kazni, počinio čak 72 prekršaja. Šta nam to govori, kakva nam je kaznena politika? Znamo da policija ima svoje zakone, sud svoje, tužilaštvo, taj jedan lanac, eto kako funkcioniše. Šta nam to sve govori? Ja mislim da sam na neki način opisao malo čas upravo tu situaciju u kojoj mi evo podnosimo, da izdajemo prekršajni nalog ili podnosimo zahtjeve za pokretanje prekršajnog postupka. Očigledno svrha kažnjavanja se ne ostvaruje i trebalo bi u tom smislu nekako reagovati da nemamo ovakvih slučaja ovolikog recidiva u okviru. Očigledno imamo, jer mi u ostalim oblicima krivičnih dijela kriminaliteta, posebno imovinskog kriminaliteta, mi imamo dvije trećine izvršilaca koji su ono od ranije poznati policiji, oni su recidivisti u izvršenju istih vrsta krivičnih dijela ili kriminalistički rečeno, to su profesionalni delinkventi, profesionalni kriminalci. Policija u svom ono odradi ono što je u njihovoj nadležnosti u smislu otkrivanja određenog krivičnog dijela i dostavljanja izvještaja nadležnom tužilaštvu. Ovo dalje što ide neovisno od organa unutrašnjih poslova, odnosno od policije, i realizuje se u okviru krivičnog postupka u kojem treba, po mom mišljenju, pooštriti kaznenu politiku prema ovakvim vrstama krivičnih dijela, jer očigledno je preventivni aspekt takvog izricanja krivičnih sankcija neophodan kako bi se na adekvatan način borili protiv ove pojave. I još jedna stvar koju treba sigurno ova država popraviti, a to je izvršenje krivičnih sankcija u kazneno-popravnim zavodima, jer ja čujem neke insinuacije, to bi trebalo analizirati, da na neki način kriminalci koji bivaju osuđeni na određena krivična djela u zatvorskim kapacitetima dolazi do novih saznanja kako činiti određeno krivično djelo, pa sam zatvor postaje poseban kriminološki faktor. Šta je sa stacionarnim radarskim uređajima na ulicama o kojima ste također mnogo govorili, ako imaju cilj smanjenje broja saobraćajnih nesreća sa teškim posljedicama? Mi smo u toku prošle godine odobrili 890.000 konvertibilnih maraka za nabavku stacionarnih radarskih uređaja za potrebe uprave policije. Isto tako po elaboratu obezbijeđena su sredstva i za ostalo ono što je potrebno po kantonu Sarajevo. Dakle, u svim segmentima ovaj budžet kantona Sarajevo, odnosno ovaj budžet MUP-a i uprave policije odgovara na sve one izazove i sve zahtjeve koje je uprava policije imala po ovome pitanju. Malo čas ste pitali kolegu vezano za prevenciju. Prevencija je vrlo važna. Ja ne znam da li pamtite, ali recimo bio sam dio projekta koji se odnosi upravo na prevenciju saobraćajne delinkvencije koja je tada vođena na nivou Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Tada sam bio i ja uposlenik tog ministarstva. I prema matematičkim procjenama saobraćajnih stručnjaka u okviru 5 godina rada tog tijela, kampanja, ako se sjećate, provedena je kampanja Pazi kako voziš sa onim automobilima koji su učestvovali u saobraćajnim nezgodama koji su bili pored bilborda, 436 života je spašeno prema toj procjeni. Jer ako pustite pojavu da se razvije u određenom smjeru, da ništa ne radite po tom pitanju, tako će se razvijati. Ovako smo tu pojavu saobraćajne delinkvencije i stradanja, smrtnog stradanja u saobraćajnim nezgodama zaista smanjili, spasili 436 života i siguran sam da je možda to na neki način potreba, ako već ne možemo na nivou države Bosne i Hercegovine. Da, prevencija i djelovanje na terenu. Federacija, evo, možda ću ja vidjeti, pokušati uraditi nešto, barem na području kantona Sarajevo u smislu prevencije u saobraćaju, ali isto tako moguće i po pitanju
opasnost koje nam vrebaju po pitanju zloupotrebe opojnih droga na području kantona Sarajevo. Vrlo je to važno. Da, vrlo je važno. Spomenula sam dvije eksplozije prije dva dana u Sarajevu, jedna na Pofalićima. Sve se nekako, jeli, nezvanično i kroz medije povezuje i sa ubistvima na Pofalićima. Šta je sa kriminalnim grupama u kantonu Sarajevo? Koliko ih pratite? Kazali ste za kolege za druge TV kuće da je kriminalno podzemlje uzdrmano nizom akcija u Bosni i Hercegovini, a sve se prelilo, odnosno preselilo na ulice Sarajeva. Šta nam to zapravo govori? Ovo pitanje, da li se prate kriminalne grupe, uvjeren sam da je to tako, zato što je to operativna nadležnost uprave policije MUP-a kantona Sarajevo radi na prevenciji, sprečavanju i razrešavanju svih vrsta krivičnih djela, pa i ove vrste. To moje promišljanje zaista jeste vezano za ukupni organizovani kriminal na području Bosne i Hercegovine, pa i šire, koji ima svoje posljedice određene silnice i ona se osjeti i na području kantona Sarajevo, gdje imamo, dakle, i sasvim sigurno i kanton Sarajevo kao metropola i kao glavni grad države Bosne i Hercegovine imati određene grupe koje se bave i koje su dio organizovanog kriminala po pitanju neovlaštene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Sve to je zadatak kriminalističke policije, uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, da odgovori tim zadacima, da one metode koje su im na raspolaganju i po zakonu o krivičnom postupku, ali i po zakonu o policijskim službenicima, iskoriste i na ovaj način se izbore za bolju sigurnost građana. Policijski komesar je kazao da zbog svega navedenog može biti još nemilih događaja u kantonu Sarajevo. Ja se ne bih bavio tom vrstom sigurnosne prognoze, posebno s aspekta što sam na poziciji ministra unutrašnjih poslova, koji nije operativac u smislu operativnog rukovođenja policijom. Ono što ja mogu reći je da je policija posvećena svom poslu, operativna, maksimalno operativna, radi na terenu, shvata zabrinutost građana i ja se nadam da će policija, dakle, ostvariti tu svoju funkciju koju izvršava. I evo, pred kraj našeg gostovanja govorili smo o zapošljavanju, odnosno očekivanju 200 novih policajaca na terenu. Spomenuli smo i rekordni budžet za ovu godinu i pravilnik unutrašnje organizacije. Šta je sa videonadzorom grada o kojim se također mnogo govorilo? Koliko će to pomoći u preveniranju i svemu navedenom? Pojedini gradovi u BiH imaju videonadzor, odnosno mislim sam možda čak i Banja Luka. Ja smatram da je to odličan preventivni alat. Evo i gradovi u Bosni i Hercegovini, svi znaju London kako je pokriven videokamerama i koliko je to važan preventivni alat rukama policije. Možemo ga očekivati u kantonu Sarajevo? U budžetu uprave policije MUP-a kantona Sarajevo su obezbeđena ta sredstva. Postoji taj plan realizacije tog videonadzora. Evo, ja se nadam da će uprava policije, dakle, ostvariti taj projekat. Hvala vam, gospodine Katica, za izdvojeno vrijeme u špici i vidimo se ponovo nekom drugom priliku. Hvala vama na pozivu.